أخي يا مقيما شمالا جنوب تدوب الأخوة قلبي تدوب وتهتف بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. أخي يا مقيما شمالا جنوب. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Svako živo biće će smrt okusiti. I samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plate vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, ta je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Alhamdulillah, rahmeduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruhu, wa nastahdihi, ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. U našem zadnjem predavanju spomenuli smo hadis Saida ibn Džubeira, poduži hadis, i ovoga puta ćemo samo ponoviti dio o kome ćemo govoriti u današnjem predavanju. U ovome hadisu stoji da je, kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao je da su mu predočeni narodi, pa da je vidio veliku skupinu, pa je upitan je li to njegov ummet. Pomislio da je to njegov ummet sallallahu alejhi ve selleme, pa je rekao ne, to je ummet Musa alejhi selama. I rečeno mu je pogledaj na drugu stranu pa ćeš vidjeti svoj ummet. I sa njima je bilo 70.000 ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa. Jeli bez polaganja računa niti će imati kazne. Potom je ustao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i otišao u svoju kuću, a ashabi su počeli raspravljati ko su ti ljudi. Ili da se raspitkuju ko su ti ljudi, ko bi mogli biti ti ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa. Pa su neki kazali da bi to mogli biti oni koji su rođeni u islamu i nisu Allahu širk činili, drugi da su to sledbenici poslanika sallallahu alejhi ve selleme, odnosno njegovi ashabi koji su bili u njegovo vrijeme, dok nije izišao Resulullah sallallahu alejhi ve selleme, pa su ga upitali, pa je rekao umul ladina la yastarkuna wa la yaktuna wa la tatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun, to su oni koji ne traže da im se rukja čini niti wa la yaktun, da se znači liječe, što je bilo poznato u davna vremena, liječenje jeli, ugrijanim metalima. Čovjek ima ranu na tijelu koja stalno krvari i onda usije metal i spali ranu i na takav način zaustavi krvarenje. I ona je taj jerun i nisu svoje vjerni, znači neće koristiti se onim što su radili nekada mušrici, a to je da čovjek kada vidi pticu da je, na primjer, poletjela na desnu stranu, to je hajri, to je bereket, a kada vidi da je poletjela na lijevu, to je zlo i to je šar. I na svoga se gospodara oslanjaju. Pa je rekao Ukjaše ibn Mihsan, gospodar moj, moli Allaha da me učini od njih. Pa je rekao, ti si od njih. Potom je ustao drugi čovjek, kaže, Allahu dragi, moli Allaha da i mene učini od njih. Kaže, seba kak je biha Ukjaš. Pretekao te, kaže, tom dovom Ukjaš. Pa smo govorili o prvom dijelu ovoga hadisa, pa ćemo danas nastaviti govoriti, inšallahu teala, o drugom dijelu. Kaže, pa sam vidio jednu skupinu, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, vidio sam jednu veliku skupinu, a među njima 70.000 ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa. Bez polaganja računa niti kazne. Ući će u džennet bez polaganja računa, zbog čega? Ko zna?
Tako je. Tako je, Ejube. Zato znači što nisu činili ove stvari koje je zabranjene. Što znači da su ostvarili šta? Tauhid. Mi govorimo men tahakkaka tauhid dahal al džennete bi gajri hisab. Ko ostvari teuhid, ući će u džennet bez polaganja računa. Ovi ljudi, 70.000, će ući u džennet, nema računa. Neće biti pitan ni za jedno dijelo koje je uradio, ni koje je učinio bilo od dobrih dijela, da mu se spomene pa da bude nagrađen, niti od loših da bude, ne, nego direktno ulazi u džennet. Bez polaganja ikakvog računa, ni kazne. Znači, ulaze u džennet zato što su ostvarili pravo vjerovanje. Pravo vjerovanje ili tauhid. Došlo u predaju Ebu Hurere da je rekao: njihova lica svijetle kao što svijetli mjesec Lejletel Bedr, to je kada je mjesec pun, znači 14. lunarne noći, kada je mjesec pun, tako svijetle njihova lica. I došlo je u predaju kod imama Ahmeda i kod Bejhekija i kaže Ibnu Hadžer da je ova predaja dobra. I kaže imam Tirmizi da je dobra. I šejh Albanije smatra vjerodostojno da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: pa sam tražio od Allaha da mi poveća taj broj. Fastazadtu rabbi fazadani. Pa sam tražio da mi poveća taj broj, pa mi ga je povećao, sa svakom hiljadom ući će još 70.000. Sa svakom hiljadom još 70.000. Tako da je taj broj povećan. Znači, prva predaja je kod Buhari i kod Muslima da će ući 70.000 bez polaganja računa. Druga predaja kaže se povećao mi je kod Tirmizije, kod imama Ahmeda i drugim, povećao mi je taj broj, tebarake wa ta'ala, sa 70.000 tako što će sa svakom hiljadom još 70.000. Pa je to 4.900.000. Pa je to veći broj. Ali se opet postavlja pitanje kako da čovjek bude, to je relativno mali broj u odnosu šta na broj sledbenika, ummeta poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Uzmite to u prvi nekoliko generacija, to je prošlo sve. A oni su bili bolji od nas. Kako da mi dođemo do toga stepena? Došlo je u drugoj predaji koju bilježi imam Dija al-Makdisi i bilježi je također imam Ahmed. I ona ima slabost u svome lancu prenosilaca. Da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme sa svakim od njih 70.000. 70.000, a sa svakim od tih 70.000 skupina od 70.000. No, međutim, ova predaja je daif. Ova predaja nije vjerodostojna. I došla je predaja kod Tirmizije koja je vjerodostojna, o kojoj se kaže: o thalathu hasajat min hasajati rabbi. O thalathu hasajat min hasajati rabbi. I ući će još će ovaj tri pregršti od pregršti moga gospodara tebarake wa ta'ala. Pregršti, hasejat, min hasejati rabbi, od pregršti moga gospodara. Kolike su pregršti Allaha tebarake wa ta'ala, samo on zna. Pa je taj broj prelazi i onu cifru zadnju koju su spomenuli, a to je sa svakim od njih da bude 70.000. Pa tako, inša Allah ta'ala, da za svakoga ima mjesta i niko ne treba gubiti nadu, da bude od onih koji će ostvariti tauhid i koji će ući u džennet bez polaganja računa. Došlo je kod Buharije i kod Muslima da su ovi ljudi, da će se držati za ruke i da će ući u džennet, neće ući prvi dok ne uđe posljednji. Kako kažu islamski učenjaci, ulaze u jednom redu, onako poprešno, svi zajedno. Znači, svi zajedno ulaze u džennet. Neće, znači, prvo biti jedna skupina, pa druga skupina. A njihova lica će biti kao puni mjesec. Blista će, znači, kao puni mjesec. Rame uz rame, znači 70.000 po prvoj predaji, a shodno drugim predajama više od toga, ulazi, znači, u džennet bez polaganja računa. Ovo nam ukazuje na odliku Musa a.s. isto tako i njegovog naroda, koji su ga slijedili, njegovi iskreni sledbenici koji su ga, znači, slijedili. I došlo u hadisu kod Buharije i kod Muslima, kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme išao na Isra, odnosno na El Mi'raj, da je vidio na četvrtom nebu Musa a.s. Pa mu je rekao: dobrodošao dobri brate, dobrodošao dobri poslaniče. Pa kada je krenuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Musa a.s. zaplakao. Pa je upitan: zbog čega plačeš? Kaže:
gospodaru moj, ovaj čovjek ili ovaj mladić koji je poslan, on će imati, kaže, više sledbenika i njegovih sledbenika će više ući u džennet nego mojih. Pa je zbog toga zaplakao. Jer Musa, alejhiselam, on je čovjek koji ima najviše svojih pristalica nakon poslanika, sallallahu alejhiselam. Zato što se u njegovom vremenu desio veliki dalalet i veliki širk. I ovo je dozvoljena vrsta zavisti, koja zove gribta. Gribta, znači da čovjek zavidi nekome, a ne želi da mu ta blagodat prođe i da nestane. Kao što je bilo među Ebu Bekrom i Omarom. Kaže Omar radijallahu anhu, jednoga dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posticao na davanje sedake. Pa se je to zadesilo u vremenu kada sam imao imetak. Kaže, pa sam rekao, e danas si, Ebu Bekre, danas si moj. Nećeš me, kaže, danas preteći sigurno. I za pola imetka i pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon dolazi Ebu Bekre sa imetkom i stavi ga pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Ebu Bekre, koliko se ostavio porodici? Šta si im ostavio? Kaže, ostavio sam im Allaha i poslanika. Ništa od para. A kaže, koliko si ti ostavio Omere? Kaže, terektuhum mislehu. Ostavio sam istu tu količinu. Pa je rekao Omer, kaže, tako mi Allaha, Ebu Bekre, nikada te u dobru preteći neće. Ali to je bilo natjecanje šta u? Dobro, nije bilo zavisti kojom je želio Omer radijallahu da Ebu Bekr ne izdvoji na Allahovom putu. Pa je Omer radijallahu anhu, kako kaže šejhul islam Ibn Tejmije, ličio Musa'u alejhiselam. On je bio žestok kao Musa alejhiselam. A Ebu Bekr je ličio našem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, bio je blag. Pa su to, znači, ličnosti koje su se razlikovale. Pa budući da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bolji od Musa alejhiselam, a mi ne pravimo razliku među poslanicima u smislu vjerovanja u njih i u njihovom dosljednom znači prenošenju poslanice, potpuno je bilo, znači, realno da bude bolji Ebu Bekr od koga? Od Omara radijallahu ta'ala anhum. Pa su ljudi raspravljali ko su ti koji će ući u džennet bez polaganja računa. I ome je dokaz da je dozvoljeno raspravljati kada se želi saznati određeni propis i kada se želi istina. I kada se želi istina i da ljudi se okoriste za njem jedni od drugih. I ovo je, u ome je dokaz koliko je selef bio učen. I znali su da neće doći do ovih deređa osim svojim šta? Djelima. Osim da će doći do ovih deređa svojim djelima. Znači da nisu činili širk, su iskreno Allaha obožavali, ili da su bili uz poslanika, sa njim se borili, sa njim vjeru širili. Znači znali su da to dolazi samo djelima i radom. Ovdje se kaže humul ledine la jestarkun. To su oni koji ne traže da im se rukja čini. Ovaj hadis se često pogrešno shvata. I zbog pogrešnih, znači, razumijevanja hadisa, biva pogrešno i praktikovanje, jeli, ove predaje. Odnosno, ostavljanje onoga što je šerijetom legitimno. Došlo je humul ledine la jestarkun. A u predaji kod muslima humul ledine la jerkun. Pa je razlika između jesterkun i jerkun. Jerkun je činjenje rukije, a jesterkun je traženje da ti se čini rukija. Pa je razlika između, ima dodatak, ima jedan sin koji se dodaje, jerkun i jesterkun. Pa se dodaje, znači sin i ta se dodaje, pa to mijenja značenje, pa je to traženje, znači da se čini rukja. Ova verzija u kojoj se kaže la jerkun, neće činiti rukju, je šadze, iznimna u šerijatu. Ona je došla kod imama Muslima, ali je iznimna, treba mjesto jerkun, jesterkun. Pa hadis nije šta? Daif, nije hadis slab. Nego je došla iznimna verzija kod imama Muslima. Zato imam Muslima nije stavio na početak u poglavlju, nego je stavio na kraju. Da ukaže, znači, da je došla promjena u toj verziji. Pa je, kako kaže šejhul islam Ibn Tejmije i drugi učenjaci, da je to iznimna verzija.
Kako bi bila ona ispravna kada je poslanik, salasem, kada je upitan, kako bilježi ima muslim u svome sahihu, o ruki kaže, meni ste ta minkum in jemfa hahu fel jefal. Ko od vas može da pomogne svome bratu, neka učini. Kako može biti da je ostavljanje, znači općenito rukije, od upotpunjenja teuhida, kada je poslanik, salasem, rekao, ko može od vas da pomogne svome bratu, neka čini. I došlo je u drugom hadisu koga bilježi muslim u kome je rekao poslanik, salasem, la base bir ruka malem tekun širka. Nema smetnje činiti rukiju u kojoj nema širka. I došlo je u predajama da je Džibril liječio poslanika sallallahu alejhi ve sellem rukijom. I da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem liječio ashabe rukijom. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem razbolio, kako bilježi imam Muslim i kako bilježi imam Ahmed, došao bi Džibril i učio mu rukiju. I rekao bi, Bismillahi urqik min kulli da'in yashfik wa min kulli sharri hasidin idha hasad wa min kulli sharri zi'ain. Učio bi, znači, ovu dovu i učio bi rukiju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, njemu je činjena rukija, ali nije tražio da mu se čini rukija. Nego bi dolazio Džibril kada bio bolestan i činio mu rukiju. Dobro, kakva je razlika između čovjeka kome se čini rukja i onaj koji čini rukju? Kakva je razlika među njima? Razlika je u tome što čovjek koji čini rukju, on je mutefaddil. On je čovjek koji daje nešto, koji nudi. On je kao čovjek koji daje sadaku. A čovjek kome se uči rukja je kao onaj koji prima sadaku. Jel u redu? Pa jesu li isti oni? Nisu. Zašto? Zato što čovjek koji kada mu se uči rukja, traži da mu se uči rukja i dođe čovjek da mu uči, on se oslanja na Allaha svakako. Tako bi trebalo biti. Ali možda dio tog oslonca uputi kome? Čovjeku koji mu uči rukju. I to se zna od stanja običnih ljudi. Pitajte ih koji idu po rukjama, kazat će taj i taj šejh koji uči, on je bolji od onoga. Znaju koji je bolji. Pa se ostavlja na koga? Na čovjeka koji uči rukiju, a ne na Allaha tebarake ve teala. Pa je u tome znači razlika između onoga koji uči i onaj kome se uči. Pa stoga srca znači trebaju biti vezana za Allaha tebarake ve teala, a ne za onoga koga koji uči, niti za rukiju. Mi se ne vežemo za sebe, a to je šta? Rukija. Nego za musebiba, a to je Allah te barake od tala. Ne vežemo se za lijek. Lijek što ne liječi, Allah te liječi. Ali je lijek samo sebe da bude šta? Izliječen, ali to je uzvišen i Allah liječi. Jer je dokaz da dvojica ljudi piju isti lijek i jedan još više šiša se razboli, preseli, drugi se izliječi. Pa treba ljude, znači, vezati za koga? Za stvoritelja te barake od tala, a ne za ljude koji uče rukije. I to je greška onih koji dozvole da se za njih ljudi vežu, koji uče ruke. Nađete da ima raspored, ne bi mogao ljudima znači udovoljiti nikako. I da ima skupina velika u jednoj zemlji, ne mogu udovoljiti ljudima koliko se uči. Mjesto da ljude vežu znači za Allaha te barake u tala i da sami sebi uče ruke i da nastoji da se sami liječe, a ne da im oni uče ruke ili da traže od njih učenje ruke. Došla je žena kod imama Ahmeda, pa mu kaže, sin mi se razbolio, čini mu dovu. Pa je imam Ahmed, imam ummeta, rahimehullahu ta'ala, rekao, uzvišeni Allah kaže, dovite me, ja ću vam se odazvati. Molite me, ja ću vam se odazvati. Pa je izišla napolje. Pa je digao imam Ahmed ruke i počeo doviti. Kada je ona otišla, digao ruke i počeo doviti njenom šta? Sinu. Jer je dova u odsutnosti primljena. Primljena, jeli, čovjek koji je odsutan kome doviš, takva dova se prima. Pa je jedan od prisutnih kazao imamu Ahmedu, zbog čega nisi dovio kada je ona bila tu, srce si joj slomio. Pa kaže imam Ahmed, rahimehullahu teala, da sam dovio pred njom i da je uzvišeni Allah izliječio sina, ona bi mislila da je to moja dova, da ona liječi.
I kada god bi se dijete razboljelo, ona će doći meni da ja šta učim? Dovu. A ovako će ona sama doviti, pa kad uzvišeni Allah izleči, onda će shvatiti da je to od uzvišenog Allaha, pa će uvijek sama doviti. A neće tražiti da joj neko dovuči. Pa je znači ima Mahmed spriječio ovdje činjenje, odnosno spriječio je put ka širku. Došla je u predaji koju bilježi imam Tirmizi, imam Ibn Hibban, i kaže imam Tirmizi da je vjerodostojna, i tako kažu i Hakim i Zehebi i Šejh Albani, od Al-Mughire ibn Šobe da je poslanik sa osanem rekao menik teva, evo istrka, fekad verije mine tevokul. Ko bude činio kevi, ili bude el kej bude liječio se, znači, odnosno rane bude liječio na usijanim ili predmetima, ili bude tražio da mu se rukija čini, takav je čist od tevokula. Nema čega. Tevokula. Dobro, čovjek zatražio, hadis, znači vjerodostojan, kaže, ko bude tražio da mu se rukija čini, nema čega. Beri jemine tevokul, nema tevokula. Čisti od tevokula. Čovjek zatraži da mu se rukija čini. Možemo li kazati on nema tevokula? Možemo li, možemo? E ovdje u hadisa kaže nema tevokula. Možemo li mi kazati da nema tevokula? Moramo kazati da nema tevokula. Moramo kazati, tako kaže hadis. Ne možemo mi suprotno hadis. Ali nema kog tevokula? Nema potpunog tevokula. On ima osnovu tevokula, ali nema potpuno oslanjanje na Allaha. Znači, dok tražiš od drugog, izgubila se ta šta? Izgubila se ta, znači, potpunost. Dok je osnova ostala pri čovjeku. Pa zato će ovi 70.000 ući u džennet. Zato što ne traže da im se rukja čini, pa su time upotpunili šta svoj tevokul. I time su stvarali, znači, potpuni tevhid. Pa je razlika, dakle, ovdje, da čovjek čini rukju i da mu se čini rukja. I da mu neko čini rukju, a on ne traži, i da traži da mu neko čini rukju. U redu. Ti bolestan i brat i musliman kaže dođi vamo. I počne učiti rukju. Ne smeta. Ne ulaziš u ono. Međutim, kada ti tražiš od nekoga da ti uči šta? Rukju. Onda, znači, ulaziš u ovaj propis. Dobro. Čovjek zatraži da mu se uči rukja. Je li griješan? Nije griješan. Ali je potpunije da on šta? Sam sebi uči. Da mu ne uče drugi. Potpunije da sam sebi uči. No međutim, da zatraži da mu drugi uči, znači, neće zato biti griješan. Ali je izgubio onu potpunost. A ako mu drugi uči bez njegovog traženja, poslanik je sam dolazio Džibril i učio. A on nije to tražio. Jer nije potvrđeno da je poslanik sa osrame tražio ikada da mu neko uči ruke. Pa je zabrana došla, odnosno bolje kazati, potpunost u ostvarenju tevhida biva, znači, da čovjek ostavi, jer, kažemo, problem je u tome što čovjek može pomisliti ili biti ubijeđen da čovjek koji mu uči ruke da mu koristi. A u stvari on mu ne koristi ništa, već mu koristi samo uzvišeni Allah te barake o teana. Pa ko traži da se uči rukja, nije griješan. Ako ostavi, uzeo je za preče i za bolje i za potpunije. Jel u redu? Jel sad jasan hadis? Znači, na šta se odnosi? La jesterkun, koji ne traže da im se rukja uči, to je potpuno, znači, u oslancu na Allaha azeođel i u vjerovanju u njega, znači, i u njegovu milost. Ona je kteun, i koji ne traže, znači, da se liječe sa elkej, koji očekuju, znači, da će ih uzvišeni Allah tebara htjela izliječiti. Iako je kej u osnovi dozvoljen, zabranjen. Ovako. Imate predaju kod muslima u njegovom sahihu od Džabira radijallahu anhu da je poslao Ubeju ibn Kjabu liječnika i da mu je presjekao jednu venu i da mu je učinio elkej, da ga je liječio, znači, usijanim predmetom. Imate kod Buharije predaju Enesa da je činio elkej zbog čira ili nešto poput čira što mu se pojavilo u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je to činio. I imate predaju kod Tirmizije, i kaže Tirmizi da je dobra,
a kaže Šejh Albani da je vjerodostojna, da je poslanik s.a.v. činio El-Kej Usejdu ibn Zurari od crvenila koje mu se pojavilo. Imamo da je poslanik, dakle, činio s.a.v. Imamo predaje kod Buhari od Ibn Abbasa da je poslanik s.a.v. rekao lijek je u tri stvari. U medu i lijek je u hijjami i lijek je u keju sa vatrom. Ali kaže ene enha ummeti anil keji. Ali ja branim svome umetu da čini kej. Oma uhibbu en ektevi. I mrzim da se, da mi se to čini. Imamo sada ovdje jednu problematiku. Imamo više hadisa koji govore o čemu? O elkeju. O načinu, znači, liječenja usijanim predmetom ili paljenjem rane. Imamo prvo hadise u kojima se spominje da je to poslanik sa osame radio. To je prva skupina hadisa. Imamo drugu skupinu hadisa u kojoj se spominje pohvala onome ko ostavi elkej. Jel u redu? La jekteun, wa la jekteun, to je potpuno stevhida. Imamo treću skupinu, a to je da poslanik sa osaname ne voli la ohibu enekteun, ne volim to. Ne volim elkej. I imate četvrtu skupinu da brani. Četiri vrste hadisa imate po šta jednom? Pitanje. I braćo moja i cijenjene sestre, nema kontradiktornosti ovim hadisima. Nikakve. Znači, četiri su vrste hadisa došle, po spojoj spoljašnjosti oponiraju jedne drugima, ali u stvari sve se mogu lahko usaglasiti. Prvo, to što poslanik sa osam nije volio, ne znači li da je zabranjeno? Molim? Ne znači. Nije volio određenu hranu da jede, no međutim nije branio ashabima. Dalje, što se tiče pohvale onome ko ostavi, to ukazuje da je uzeo za ono što je bolje i preče. Da je činio, imate dokaz da je to šta? Dozvoljeno. Ko ima potrebu, da mu je dozvoljeno. I zabrana ukazuje da je Elkej mekruh. Zabranio je da je šta? Mekruh. No, međutim, ako se čovjeku, znači, ukaže potreba nužna za tim, neće smetati da to učini. Pa nema, znači, stvarne oprečnosti među ovim hadisima koje smo spominjali. Gledajte taj jerun i nisu sujevjerni, o tome ćemo govoriti šal tako kad dođemo do poglavlja o sujevjeru, doćemo posebno do poglavlja pa ćemo govoriti o njemu. U ala rabbihim yatawakkalun, i na svoga gospodara se oslanjaju. E ova riječ na svoga gospodara se oslanjaju pojašnjavam sve ono prije. Zbog čega su ostavili, znači, ove stvari, ove tri stvari? Zato što se oslanjaju šta na svoga gospodara. Oslanjaju se na njega tebarake utala, pa su zbog toga i čvrstoćom, znači, njihovog jekina i oslonca na Allaha azuđel, zbog te čestoće ostavili su, znači, prethodno spomenute stvari i time su ostvarili potpunost teuhida i vjerovanja. No, međutim, ovaj hadis nikako se ne smije shvatiti da čovjek ne treba se liječiti. Može se shvatiti pogrešno. Da čovjek ne treba se liječiti. Kada se razboli, kao što smatraju sljedbenici sufizma određeni, da ne treba čovjek da se liječi. I što veća rana, i što više trpiš, i što sebi veće bolove izazivaš, da ti je veća nagrada. To je pogrešno, to je batel. To Ehlu Sunnet ne govori tako. Ehlu Sunnet obavezuje čovjeka da se liječi. Ovdje je samo došlo da se ostave stvari koje su pogrdne ili koje su mekruh da se čine radi ostvarenja teuhida, osim ako čovjek ima nužnu potrebu za tim, neće smetati da ih upražnjava. A što se tiče liječenja općenito, to ne utječe na čovjekovo ostvarenje teuhida i potpunosti teuhida. Neće, znači, utjecati s te strane, jer je poslanik s.a.v. rekao, kako je došlo u dva sahiha od Ebu Hureyre, Allah uzvišeni nije spustio ni jednu bolest, a da nije za nju spustio lijek. Znao ga ko znao, a ne znao ga ko ne znao. I prenosi su do same mušerika, radijallahu anhu, kaže, bio sam kod poslanika, pa je došao jedan pustinjak.
Pa je upitao Allahov poslanik, hoćemo li se liječiti? Kaže, da, liječite se. Kaže, Allahovi robovi, liječite se. Onda naređuje, Allahovi robovi, liječite se. Jer uzvišeni Allah nije, kaže, spustio ni jednu bolest, a da nije za nju spustio lijek, osim pozne starosti. Za starost nema lijeka. To je, znači, bolest, ako se može nazvati bolešću, koju svaki čovjek mora okusiti ko ne umre, znači, u mladosti. Mora doći do starosti kada više neće moći sam sebe služiti ni sam sebi koristiti, samo ovaj težak je sam sebi i drugim ljudima. To je neminovno, znači, ko upadne. Za tu bolest nema lijeka. Za tu bolest nema lijeka. Pa je poslanik, salasalam, znači, ukazao ovdje na liječenje. I liječenje od bolesti je poput čovjeka koji se liječi od gladi, od žeđi. Kad si gladan, ne možeš ni ustati, ni hodati, ništa, ni do čega te nije. Dok se najedeš, mijenja se tvoj hal, je li tako? Isto je tako liječenje od bolesti. To je u istom propisu, na istom stepenu. Na istom stepenu je, znači, liječenje, znači, pa ponekad liječenje, znači, može biti obavezno. Ili kao, recimo, da čovjek se zaštiti od hladnoće. Pa da čovjek zimi hoda, skromno obučen, pa da mu je hladno, kaže, što mi je hladnije, veća mi je nagrada. Nije tako. Nije tako. Ili što sam više gladan, veća mi je nagrada. Sam sebe, Allah neće te voliti da sam sebe mučiš. Neće da sam sebe mučiš. A kada je u pitanju liječenje, kod islamskih učenjaka imaju različita mišljenja. Da li je liječenje mubah samo, ili je liječenje, ili je bolje ostaviti liječenje pa se ne liječiti, ili je pohvalno, ili je vađivo. Ono što je poznato od imama Ahmeda jeste da je liječenje mubah. Da je liječenje mubah. Da čovjek ima pravo da se liječi, a znači ako se strpi da se ne liječi, i to mu je dozvoljeno. Poznato je kod šafijskih učenjaka da je bolje ostaviti liječenje. Čovjek koji može ostaviti, da ostavi. Ko može to šta? Izdržati. I to spominje od većine islamskih učenjaka iz prvih i potomnih generacija. Kod Ebu Hanife liječenje je pohvalno i čak dolazi do blizu stepena obaveze. Da se čovjek, znači, mora liječiti. Se mora liječiti. Dok kod imama Malika kaže isto je, liječio se ili ne liječio. Znači mu ba, dozvoljeno mu jedno i drugo. I kaže šehol islam ibn Tejmije, liječenje nije vađib kod većine uleme, nije obaveza. Nego ga je, kaže, nego je na liječenje obavezao jedan dio učenjaka šafijske i hanbelijske pravne škole. Znači, liječenje nije obavezno. Ko se liječi, dozvoljeno mu je. Ako ostavi liječenje, neće biti griješan zbog toga. No međutim, kada će čovjek biti griješan kada ostavi liječenje? Molim? Aha. Kad ne može čovjek obavljati ono što mu je naređeno. Leđa te bole i ne možeš činiti ruku ni sežde. I znaš da namažeš leđa sa određenom masti ili da primiš injekcije ili dođeš na kakve terapije. Da ćeš nakon toga oporaviti se da možeš normalno klanjati. Ne možeš kasnije najjače ovako kako jeste. Nego moraš se liječiti. Znači, no međutim, čovjek ima problema sa rukom, boli ga nešto u zglobu, ima bolove. No međutim, mora normalno sve raditi, obavljati, živjeti, tako da ima, ali neće da se liječi, neće biti griješan zbog toga. Ali tamo, znači, gdje biva čovjek, gdje biva, znači, gdje biva žrtva njegovi ibadet i njegova pokornost i stvari koje su obavezne da čini, tada je dužan, znači, da se liječi. Pa je ustao u Kjaša Ibn Mihsan, pa kaže, Allahov poslanik, učini me od njih. Ili dovi Allaha, oprostite, nije rekao učini me od njih, nego dovi Allahu da budem od njih. Ukjaša ibn Mihsan, ibn Hursan, Elesti, od prvaka, znači muhađira, učestvovao je u bitkama i u bitci kada je bilo otpadništvo u vrijeme Ebu Bekra, jeli, ubio ga je Tulejha Resti 12. godine po Hidžri, potom je primio islam i potom je poginuo
na Kadisiji sa Sadom ibn Ebu Vakasom, odnosno na bitci na Vakatul Džisr. Pa mu je dovio, kaže, Allahu poslaniče, dovi Allahu da me učini od njih. Kaže, ti si od njih. Pogledajte kako je požurio dobro. Požurio, čuo je dobro i odmah je požurio da mu poslanik sa osanom je dovi tim dobro. Imamo drugu predaju u kojoj se kaže da je on pitao jesam li ja od njih, kaže jesi od njih. Pa imamo dvije predaje, da mu je dovio i da ga je pitao jesam li od njih. Pa je dovio prvi put, pa se je ponovo vratio u keše i pitao jesam li šta od njih. Sada je dovio se Allahov poslanik, jesam li ja sigurno da se ja uvjerim, jesam li sigurno od njih? Kaže, jesi, ti si od njih. Tako je Ibn Hadžer pomirio ove dvije predaje. Jer došlo kod Tirmizije sa vjerodostojnim lancem da je rekao, jesam li ja od njih? Kaže, jesi. E to više nije samo šta? Dova. Nego je sada potvrda. Prvi put je bila dova. A nakon toga onda poslanik sa osaname to potvrdio. Pa je prišao drugi čovjek i nije mu spomenuto ime, pa kaže Allahu poslaniče dovi da ja budem od njih. Pa kaže pretekao te tom dovom u keš. Pogledajte ovdje poslanika sa osaname kako je bio blag sa ljudima. Kako je na lijep način izbjegao odgovor ovome čovjeku. Pretekao te u keš. Znači li da on nije od njih? Ne znači. A nije mu potvrdio. Pretekao te u kjaš. Sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Jer htio je poslanik sa osam da zatvori ova vrata. Upita je sam li od njih? Jesi i ti si od njih. Treći i jas. I četvrti. Gdje kraj? A možda tu ima ljudi koji ne zaslužuju da budu. Možda tu sjedi munafik. Pa će ostati sam na kraju i neće biti od njih. I vodi se sada pitanje se postavlja ko je bio ovaj čovjek. Neki kažu, autor kaže ovdje, nemamo potrebe da znamo njegovo ime. Tačno, nama to ništa ne znači. No međutim, neki komentatori kažu ovoga hadisa da je taj čovjek bio munafik. Pa je došao, pitao, pa mu poslanik, sada sam rekao, pretekao te u kjaše. Da je bio šta? Munafik. No međutim, ovo nije ispravno. Ovo tumačenje da je bio munafik nije jako, braću. Nije jako. Prvo, iz razloga što je spomenuto u predaji kod Buhari i kod Muslima da je ustao čovjek od Ensarija, Kama Ređulun Minel Ensar, znači poznat, znaju ga, i rekao. To je jedno. Došlo je u jednoj predaji kod Ebu Hureyre, ali je predaja daif, ima potpuno je slabog lanca prenosilaca i kosi se sa ovom predajom da je ustao čovjek od prvaka muhađira. No međutim, predaja daif, a u vjerodostojnoj se kaže šta, da je ustao čovjek od Ensarije i da je tražio, pa kaže, pretekao te biha, oj sebe kakve biha, u kjaš. Dobro. Zbog čega je ovo mišljenje još slabo da je to bio munafik? Ko bi mogao odgovoriti? Da je ovaj čovjek koji je drugi prišao, da je, koji je pitao, da je bio munafik. Zbog čega je to mišljenje slabo? Aha. Neće munafik u osnovi sumnja u to što je, u to što poslanik vam priča. Uče se od mesilja da on sjedi i smije, smješka se u sebi, nema toga ništa. Jer on sumnja u to. I sada da on digne ruku i kaže Allah poslaniče, dovi da ja budem od njih. Pa on nema nikakve, jer ovo pitanje je došlo odakle. Nije sa usta vraćao, nego iz srca. Direktno iz ubjeđenja i jekina koje čovjek ima u srcu i kada je to čuo, kaže dovi, kaže da ja budem od njih. Pa to munafik, tako munafik nešto ne govori. Munafik neće ponuditi, nikada niti poželjeti, zato što sumnja u to i ovaj nema znači ovaj nikakvog ovaj nema nikakve znači ovaj potreba da dovi zato što to ne smatra nema znači žara ni volje ovaj da dovi jeli, ili da traži tako nešto. Pa ispravno da se tu radi znači o čovjeku koji je bio od
ashaba poslanika sa zemljom, međutim htio je Resulullah da zatvori ta vrata, jer kad se kaže ti si od njih, može li čovjek tada stati da ne radi? Kada bi tebi neko rekao sad, tebi je džennet, šta god da radiš, tebi je džennet. Možda te više u džami ne bilo po 3 mjeseca. Možda više kad Ramazan došao, dan bi postio, dan ne bi. Allah zna kako bi se ponašao. Džennet, šta god da uradim, džennet je. Prevari muslimana, džennet je. Šta god džennet je, no međutim ne znaš i onda se bojiš za svaku sitnicu i moraš paziti na svaki svoj pokret i na svako svoje djelo i nakon toga, šta? Svaki dan si bolji i jači, veći je tvoj strah, veća je tvoja nada u Allaha i tako živiš, tako ideš napred. No međutim, kada bi čovjek znao, ne bi ovaj, kada bi čovjek znao kada će preseliti, bi li imao ikakve volje izaći? Da znaš da će živjeti 150 godina i tačno u tom i tom danu 2130 ćeš preseliti, a? Ne bi se milio život. Nego ne znaš gdje je tvoj kraj i onda radiš i nadaš se. I zbog toga znači nije ovaj tijel poslanik sa osvijem da zatvori ova vrata. I ome hadiso je dokaz kako je poslanik sa osvijem činio, jeli, odnosno kako je koristio simboliku i kako je bio lijepog ahlaka. Nakon toga, na kraju ovoga poglavlja, autor je spomenuo mesela 22, znači koje se tiču argumenata koje smo spominjali, pa ćemo ih mi samo pobrojati ove mesele, onako kako je autor spomenuo, pročitati ih, a nećemo ništa posebno zaustavljati se kod njih, jer govorili smo svako od ovih mesela kada smo, znači, ovaj, jeli, kada smo govorili o argumentima koje je navodio ovome poglavlju. Prvo, spoznaja da ljudi imaju deređe različite kada je u pitanju teuhid, znači nisu na istoj deređi. Drugo, značenje ostvarenja teuhida. Šta znači ostvariti teuhid? A pohvala uzvišenog Allaha te baraka te ala svome poslaniku Ibrahimu alejselam, koji nije bio od mušrika. Četvrto, pohvala odabranih Allahovi robova i njihove čistote od širka. Peto, da je ostavljanje ruke i Elkeja od ostvarenja teuhida. Šesto, da ove stvari objedinjuje tevokul na Allaha te barake o teala, odnosno on je razlog da se one ne čine. A veliko znanje ashaba i njihovo poimanje vjere ispravno, da neće čovjek doći do ovih deređa osim čime? Djelima, osim svojim djelima. A nastojanja ashaba da zadobiju dobro, da dođu do hajra, kao što je činio ko? Ukjaša kada je pitao, i odmah nakon njega drugi ashab pita, Ensarija, Allahu poslaniče, dovi imen isto tako kao i njemu. Deveto, odlika ovoga ummeta u kvantitetu i kvalitetu. Znači da je ummet poslanika sa osrme brojan i da je najbolji ummet. Odlika sljedbenika Musa alejselam. Predočenje ummeta poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Da će svaki ummet 12. da će svaki ummet biti proživljen sa svojim poslanikom. Trinesto, da se je malo ljudi odazivalo poslanicima. Smo spominjali da će doći poslanik, sa njim nema dvojica ili jedan, nema nikoga. 14. Poslanik koji, kome se niko ne odazove, doće sam. Što ne znači da on nije šta. Prenio poslanicu stvoritelja te barake o teala. To ne znači, jel? Jer su svi prenijeli dosljedno, znači ono s čime su zaduženi. Li alemen kad eblegu risalati rabbihim. 15. Da čovjek ne treba nikada da se obmane većinom. Niti da ga zabrine manjina. Većina ljudi je na dalaletu, a manjina ljudi slijedi Allahovu vjeru. Kako ću ja sa manjinom? Bolje sa većinom. Kako kaže, jeli, poznato kod našeg svijeta, kuda sam svijet tu, tuda i ja, jeli, kuda svi ljudi tudi mali mujo. Znači, što je pogrešna izreka, ljudi se samo varaju time, sami sebi prašinu u oči bacaju. Jer da vidiš cijelo selo, da jedan po jedan skače u vatru i gori i umire, i da kažeš, dobro mujo, idi sada i ti, kazao bi neće. I kada bi vidio cijeli jedan grad da se poubijali se svi ljudi, on bi pobjegao u goru da se ne ubije.
No međutim, zato što u ahiret nema jekina posebnog i nema ubjeđenja da će tamo doći, ni šta će se dešavati, jer u njegovom srcu još uvijek ono, ako se je vratio sa onoga svijeta, pa nakon toga onda može govoriti kuda svi ljudi tudi mali mu. Što je neispravno, bez imalo sumnje. Pa čovjek treba slijediti istinu i treba slijediti Allahu vjeru, taman bio sam. Ibrahim a.s. je sam bio ummet. On sam bio čovjek jedan koji je bio na istini, pa izgledao kao ummet ljudi. A olakšica da se čini rukja kada je u pitanju kada je u pitanju urok i kada je u pitanju ujed životinje. Gdje je dokaz ovdje? U hadisu. Jeste, kada je ustao onaj tabi tabin, kaže ovaj, pa je čuo, prenosi, znači, hadis u kome se spominje da je poslanik sasvim dozvolio da se rukja čini, znači, ova dva slučaja. To je došlo od poslanika, sasvim u hadisu. 17. Obimno znanje selefa i zastajanje kod argumenata. Jer je rekao Sa'id ibn Džubeir, Abdurrahmanu kaže, kad ahsene men inteha ilama semja, lijepo je postupio ili lijepo radi onaj ko postupa po onome što je čuo. Jel u redu? Sjećate se kad smo govorili o hadisu. Ali ja sam, kaže, čuo ovako i ovako. Pa prvi hadis kosili se sa drugim, da je dozvoljena rukja kada je u pitanju ujed i od uroka, sa ovim drugim la jesterkun wala yatayirun wala rabbihim tawakkalun. Kosili se? Ne kosi se. U prvom je došla olakšica, a vamo je došlo da je bolje ostaviti. Ovdje je olakšica, a ovdje je olakšica, na drugom mjestu je došlo da je bolje ostaviti. 18. Znači, selef je izbjegavao da sam sebe hvali. Gdje je dokaz to? Šta je dokaz hadis? Pa je rekao šta? Ja nisam bio u namazu. Riječi poslanika sa 8.19. Ti si od njih dokaz u njegovog poslanstva. Jer to se ne može govoriti osim objavom. 20. Odlika u kjaše. Radijallahu anhu. 21. Da je poslanik sa osvijem koristio simboliku. I 22. Lijep ahlak poslanika sa osvijem i lijepo opođenje sa ljudima. I ovim je autor završio, znači, ovo poglavlje, koje je jako bitno poglavlje, o kome je govorio, znači, o ostvarenju teohida i da ko ostvari teohid da će ući u džennet. Pa je autor, draga moja braćo, poredao ovu knjigu lijepim poretkom, najljepšim poretkom koji može biti, kojim čovjek može poredati ovu knjigu. Prvo je spominjao, znači, ibadet, potom je spominjao teohid, potom je spominjao opasnost od širka, potom je spominjao kako da čovjek upotpuni svoj teohid i opet nakon toga nastavio govoriti o opasnosti od širka, znači, na najljepši način je upotpunio, znači, poredak ove knjige. Počeo je, znači, sa najbitnijim stvarima, znači, sa poticajem i sa plašenjem. Pa je nakon toga, znači, nastavio govoriti babul haufi mine širk, poglavlje straha od širka, da čovjek ne upadne, jeli, u širk. Čim inša Allah ta'ala o tome govoriti u narednom druženju. الله تعالى صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه عن خيول تسبق البرق رعبا حدثنا Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. عن خيول تسبق البرق رعبا حدثينا أياتها الصحراء قل خبرينا.